Pratite informativnu emisiju Radio Televizije Puls, poštovani gledaoci. Ovo su vesti dana. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić na 29. ministarskom savetu OEBS-a upozorio svetsku javnost na to šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Imenovanjem Nenada Rašića za ministra za zajednice i povratak, Kurti prekršio sopstveni ustav i još jednom pogazio prava srpskog naroda na Kosovu, saopštio Petar Petković. Počela prijava mladih od 16 do 29 godina za 5.000 dinara. U petak umereno oblačno i suvo, 7 stepeni u Kosovskom Pomoravlju. Polako se gubi smisao postojanja jedne organizacije kakva je OEBS, ocenio je šef srpske diplomatije Ivica Dačić, koji u poljskom gradu Lođu učestvuje na 29. ministarskom savetu OEBS-a. Dačić je postavio pitanje svrhe postojanja takvih međunarodnih foruma kada na njemu ne učestvuju svi predstavnici, aludirajući na to da je Poljska zabranila dolazak ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova. Šef srpske diplomatije upozorio je svetsku javnost na to šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Ne mogu da ne ukažem na posebno zabrinjavajuću bezbednosnu situaciju na Kosovu i Metohiji. Privremene institucije samouprave Prištine svesno u kontinuitetu sabotiraju napore na pronalasku kompromisnih rešenja, a posebno je zabrinjavajuće što Priština ne odbacuje samo dobru volju i opredeljenost Beograda za dijalog, već ignoriše apele iz Europske unije i čitave međunarodne zajednice. Poslednje u nizu pokazatelja destruktivnog djelovanja Prištine bilo je pitanje registarskih tablica, koje je naizgled tehničkog karaktera, a kojem aktualno rukovodstvo Albanaca sa Kosova i Metohije pokušava da izbegne svoje obaveze poput formiranja zajednice srpskih opština i generalno obesmisli mehanizam dijaloga koji se vodi pod pokroviteljstvom Europske unije. Paralelno, Priština nastavlja sa pritiscima na nealbansku i pogotovo srpsku zajednicu sa krajnjim ciljem proterivanja nealbanaca sa teritorije Kosova i Metohije. Pored toga, posebno su alarmantni i degutantni pokušaje Prištine da politizuje rat u Ukrajini i iskoristi trenutnu situaciju za oslikavanje uloge žrtve i ispunjavanje svojih političkih ciljeva. Naglašavam da sa svoje strane Srbija ostaje posvećena miru i stabilnosti regiona Zapadnog Balkana, ali da je neophodan pronalazak isključivo kompromisnih rešenja za postojeće probleme. Srbija je posvećena unapređenju saradnje i odnosa sa susednim državama, sa posebnim fokusom na ekonomsku saradnju i izgradnju bolje zajedničke budućnosti. Kao dobar primjer ovog nastojanja izdvojio bih inicijativu Otvoreni Balkan, koju su do sada pored Srbije pristupile Albanija i Severna Makedonija. Srbija posvećuje posebnu pažnju regionalnim inicijativama koje posmatramo kao instrument za približavanje Evropskoj uniji i punopravnom članstvu kao našem strateškom opredeljenju. Posebno cenimo ulogu i konkretan doprinos mehanizama OEBS-a u poboljšanju regionalne saradnje. Nastavit ćemo da zajedno sa našim susedima razvijamo konkretne ekonomske i infrastrukturne projekte, imajući u vidu da su dijalog, saradnja i uvažavanje interesnih sfera jedini put za pronalaženje održivih rešenja za sva pitanja u regionu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je da je kosovski premijer Aljbin Kurti imenovanjem Nenada Rašića za ministra za zajednice i povratak brutalno prekršio sopstveni ustav i još jednom pogazio prava srpskog naroda na Kosovu. Zajednica srpskih opština je obaveza koju je Kurti preuzeo i od toga ne može da pobegne. To što je protivpravno izabrao podobne Srbe da zaokruži nezavisnost takozvanog Kosova i spreči formiranje zajednice, pitanje je za Evropsku uniju. Kurti ne može da ukine povelju Ujedinjenih nacija, rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i briselski sporazum, poručio je Petković.
Petković ističe da Kurtijeva marioneta Nenad Rašić zajedno sa Radom Trajković ne predstavlja srpski narod na Kosovu i Metohiji, jer za njega Srbi nisu glasali na poslednjim izborima, već, kako kaže, predstavlja Kurtija i njegovu militantnu politiku prema svemu srpskom na Kosovu i Metohiji. Dodaje da to pokazuju i rezultati sa poslednjih izbora na Kosovu i Metohiji, na kojima je lista koju je kreirao Rašić osvojila 0,173% glasova, za razliku od srpske liste za koju je glasalo skoro 96% srpskog naroda. Srpska lista, kao bedem ostanka i opstanka srpskog naroda na ovim prostorima, jedina ima podršku zvaničnog Beograda i svoje države i nikada neće služiti vlastima u Prištini i Aljbinu Kurtiju, već jedino svom narodu, poručuje Petković. Srpska lista saopštila je da je protivustavna odluka da imenuje Nenada Rašića za ministra za zajednice i povratak u vladi u Prištini bez saglasnosti srpskih poslanika najbolji primer autokratskog, diktatorskog, neustavnog, nezakonitog i antisrpskog delovanja kosovskog premijera Aljbina Kurtija. Kurti imenovanjem Nenada Rašića nastoji da u sebe ima lojalne Srbe kojima će lični interes biti ispred nacionalnog, koji nemaju nikakvu podršku srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, ističu u srpskoj listi. Konkretno ovim imenovanjem Kurti je prekršio član 96 stav 5 Ustava koji kaže da se za imenovanje ministra iz reda srpskog naroda, a koji nije poslanik, mora tražiti saglasnost većine srpskih poslanika, što on nije učinio, niti Rašić ima podršku poslanika srpske liste. Protiv ovog očiglednog diktatorskog poteza Aljbina Kurtija, poslanici Srpske liste će podneti žalbu Ustavnom sudu, koji će bez ikakvog odugovlačenja morati da potvrdi da se radi o kršenju Ustava i kršenju prava srpskog naroda. Ovim se pokazalo koliko je bilo strateški važno da se verifikuju mandati poslanika Srpske liste u Skupštini u Prištini i da se ne dozvoli da umjesto Srpske liste neki Kurtijevi Srbi dođu u poziciju da odlučuju o interesima srpskog naroda, zaključuju u Srpskoj listi. Zajednica srpskih opština biće formirana, izjavio je danas specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar. Escobar je na online konferenciji u organizaciji Atlantskog saveta rekao da je formiranje zajednice, o čemu je postignut sporazum u okviru dijaloga Beograda i Prištine u Briselu, pravno obavezujuća odredba. Zajednica srpskih opština je pravno obavezujuća za Srbiju, za Kosovo i za Evropsku uniju, rekao je i dodao da će se, ako se ne reši pitanje zajednice, krize ponavljati. Ministri odbrane Srbije i Slovenije Miloš Vučević i Marijan Šarec danas su razmenili mišljenja o bezbednosnoj situaciji u regionu sa akcentom na stanje na Kosovu i Metohiji i apostrofirali ulogu KFOR-a u očuvanju mira i stabilnosti u pokrajini. Ministri su potvrdili nameru da se u narednom periodu realizuju međusobne posete na najvišem nivou radi konkretizacije koraka u razvoju bilateralne vojne saradnje. Evropski parlament saopštio je da još ne zna rokove kada će krenuti naredna faza po pitanju vizne liberalizacije za Kosovo, ali je kao krajnji rok navela kraj godine, prenosi Gazeta Ekspres. Ambasadori zemalja članica Evropske unije u sredu su postigli dogovor o pregovaračkom mandatu Saveta o uredbi o putovanju bez viza za građane Kosova. Posle glasanja ambasadora, pitanje liberalizacije ide u Evropski parlament i Evropsku komisiju. Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv HIV-a. Pandemija uzrokovana HIV-om je do kraja 2021. godine odnela više od 40 miliona života. Program Ujedinjenih nacija poziva da razmotrimo nejednakosti koje koče napredak u okončanju ove bolesti. Slogan ovogodišnje kampanje Izjednačimo je poziv da zajedničkim delovanjem omogućimo rešavanje nejednakosti i pomognemo u okončanju ove pandemije sa ciljem da se do 2030. godine okonča AIDS kao globalna pretnja po zdravlje. Zavod za javno zdravlje i Komitet za međunarodnu saradnju studenata održali su akciju u okviru Dana borbe protiv SIDA koji se obeležava 1. decembra. Organizovavši anonimno besplatno testiranje na HIV i savjetovanje za mlade koji žele da saznaju nešto više i prošire svoje znanje o HIV virusu.
Mladi, ja mislim da su nedovoljno upućeni i edukovani o tome, jer postoji bolesti koje, na primjer, se i pored zaštitnih, to jest kontraceptivnih sredstava, se prenose, na primjer, HPV virus, a naročito HIV virusu, koji je danas, mislim, nije smrtonosan on, ali generalno oslabi imunitet, tako da je dosta važno da studenti, a i mladi generalno koji su u seksualno aktivnom periodu, znaju nešto više o tim polnoprenosivim bolestima. Poražavajuća statistika novoobolelih od HIV-a od januara do novembra 2022. godine, prema podacima Batuta, pokazuje da su dijagnostikovane i prijavljene 152 osobe, što je za četvrtinu više nego u istom periodu prošle godine. Mislim da je to puno, a posebno iz razloga što to nije respiratorna bolest kao što je bio COVID, pa da se na nju ne može uticati. I ono što uvek napominjem i želim da kažem jeste da se HIV ne dobija, HIV se uzima. HIV je u 99% slučajeva vezan za rizično ponašanje pojedinca. Najveći uzročnik oboljevanja je rizično seksualno ponašanje i rizično ponašanje uopšte. A uzroci mogu biti i putem zaražene krvi. Šta to znači? Ko su nam rizične grupe? Pa rizične grupe su nam prvenstveno intravenski korisnici droge, ukoliko koriste zaražen nečiji pribor za injektiranje tih substanci. Zatim postoji mali rizik da nekada i ne budemo krivac, a da dobijemo HIV. To je odlaskom kod stomatologa ukoliko su nesterilni instrumenti, što se vrlo retko dešava, ali moram navesti kao mogući primer. I ono što se isto može desiti su i tetovaže i piercinzi, i oni pripadaju u, tako da kažem, pripadaju nekom riziku. Sve osobe koje rade ovakve stvari su potencijalno u riziku. I vertikalnom transmisijom, odnosno sa zaražene majke na njen plod. Testiranje na HIV je potpuno anonimno. Rade se tri testa. Brzi test, a nakon toga zbog pouzdanosti i takozvani ELISA test. Ukoliko se utvrdi da je osoba pozitivna, obavlja se i potvrdni Western blot test. Tek nakon toga dijagnostikuje se da je osoba obolela od HIV-a i upućuje na dalje lečenje. U Srednjoj ekonomsko-tehničkoj trgovinskoj školi Jovan Cvijić u Štrpcu održano je predavanje na ovu temu. Od 1988. godine, 1. decembar u celom svetu obeležava se kao dan borbe protiv HIV infekcije i SIDA, jer je svake godine sve više obolelih od ove opake bolesti. U Srednjoj školi Jovan Cvijić u Štrpcu održano je predavanje na ovu temu i ukazano na to koje mere treba preduzimati u zaštiti od ove bolesti. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, krajem 2020. godine širom sveta ukupan broj obolelih je oko 38 miliona. Rano otkrivanje, koje podrazumeva testiranje, naravno osoba sa rizičnim ponašanjem, je jedan od najboljih načina da se na vreme krene sa blagovremenom terapijom, da se poboljša kvalitet života, produži život obolelih i naravno da se spreče dalje širenje infekcije. Današnje predavanje je edukativnog karaktera, a cilj predavanja jeste da se podigne svest učenika o sopstvenom zdravlju i o zdravlju drugih. Učenici su na ovom predavanju imali priliku da saznaju puno bitnih karakteristika o samoj bolesti, o uzročniku, o karakteristikama samog HIV-a, da prvenstveno napada ćelije koje su odgovorne za imunni sistem, a to su limfociti, da smanje njihov broj i izaziva onaj krajnji stadijum bolesti, a to je AIDS, odnosno SIDA, to je skup bolesti od kojih zapravo i pacijent umire. I srednjoškolci ističu da su zadovoljni predavanjem i upoznati sa merama zaštite. Tokom ovih predavanja učimo te, da kažemo, puteve prenošenja. Osim toga, naravno, ono što je mnogo bitnije jeste kako bi mogli da se zaštitimo od svega toga. Dakle, mi smo, da kažemo, u tom nekom pubertetu, dakle, svima nama to itekako mnogo znači. Profesorica Irena nam ova predavanja drži već nekoliko godina unazad, nije nam prvi put. Sa ovom bolešću upoznati smo već nekoliko godina unazad, takođe i sa različitim vidovima zaštita.
Najbolji vid zaštite od ove opake bolesti za uzrast adolescencije, odnosno učenika srednje škole, jeste reći ne svim oblicima nemoralnog ponašanja. Stupanje u seksualne odnose bez zaštite, zloupotreba droga i alkohola i invazivne metode estetike, odnosno piercing i tetovaže. Obimna investiciona ulaganja u putnu infrastrukturu koja realizuje opština Gračanica privode se kraju. Na isteku građevinske sezone, ali i budžetske godine, uređena je još jedna ulica. Ulica u Gračanici u dužini od preko 200 metara u kojoj je zamenjena i dotrajala vodovodna mreža, asfaltirana je u okviru projekta opštine Asfalt do svake kuće. Radove i na asfaltiranju ove ulice obišla je gradonačelnica Ljiljana Šubarić sa saradnicima i ponovila važnost aktuelnih infrastrukturnih ulaganja koje se sa građevinskom, ali i budžetskom godinom privode kraju. Ova ulica je možda bila prioritet da se ranije asfaltira, ali zbog problema koje su imali na vodovodnoj mreži, odnosno čestih pucanja cevi, koje su same takođe doprineli da se ova ulica bude ruinirana. Mi smo prvo uradili sanaciju vodovodne mreže, odnosno zahvaljujući kompaniji regionalnog vodovoda i naših radnika iz opštine Gračanice. Ovde je promenjena kompletna vodovodna mreža i priključci za domaćinstva. U ulici u kojoj su radovi je blizu 20 kuća sa oko 100 stanovnika koji su više nego zahvalni jer su rešeni veliki problemi sa kojima su se suočavali godinama. Stvarno smo imali veliki problema da je bukvalno kako nam nestane voda pa ponovo dođe ako prođe neki kamion ili ne znam neki traktor sa malo većim opterećenjem, odmah pukne cev. Asfalt, nemamo više da gazimo blato, neće biti udarnih rupa, bit će sve asfaltirano, tako da sasvim savremeno. Do kraja ove budžetske godine opštine uplanuje asfaltiranje još nekoliko manjih sporednih ulica i saniranje udarnih rupa na delu magistralnog puta Priština-Knjilane kroz Gračanicu. Predstava Ona koja raspušta vojske urađena po Aristofanovoj komediji Lasistrata, a u dramatizaciji režiji Bobana Skerlića premijerno je sinoć izvedena na matičnoj sceni Prištinskog narodnog pozorišta u Gračanici. Ovaj komad pokazuje ulogu žena u ratu i pokušaju da ga zaustave. Gromoglasnim aplauzima i ovacijama gračanička publika pozdravila je glumačku ekipu koja je premijerno igrala novu predstavu Prištinskog narodnog pozorišta Ona koja raspušta vojske. Komad u kome se žene Helade ujedinjuju da ratnicima uskrate seks kako bi zaustavile ratove, nažalost i danas je aktuelan. Jer kako ističe reditelj, svet je upravo u neizvesnosti od velikog sukoba i nuklearne kataklizme. Ja sam srećan da je publika reagovala onako kako sam se nadao, da je prepoznala i ono smešno u komadu, a čini mi se i ono što je na određen način politička poruka, jer ono pozorište bez politike ne ume. Dakle, ono ako nije u nekom dijalogu sa svetom oko sebe, sa savremenošću, onda ne služi ničemu. Pored aplauza i ovacija, publika koja je ispratila predstavu imala je sve reči hvale za ovaj pozorišni komad, ali i glumačku ekipu. Predivno, oduševljena sam, divna antiratna poruka i divno izrečena snaga svih žena sveta. Ovo je pravi trenutak za ovakvu predstavu, zaista ježila sam se, oduševljena sam. Moderno, aktuelno, a ipak oslanja se na Aristofana. Nekoliko hiljada stara komedija, tragi komedija i suštinski vrlo bliska nama, istini. Akteri predstave ističu da je poruka predstave jasna i da bi pogotovo u današnjem vremenu trebalo izvući pouke iz ovog komada koji je Aristofan radio još 411 godina pre Hrista. Ja se nadam da će se ova predstava dugo igrati i da će se ova poruka koju smo poslali večeras, a to je da smo samo zajedno i da samo čeličnom voljom možemo osvojiti pravdu za sve nas, da će to eto prosto negde neko čuti i možda će se nešto i desiti. Tako da nadam se da ćemo ovom predstavom širiti ljubav. Mi sad vidimo tek početke feminizma. Ovo je pisano 411. godine prije Hrista.
Naravno, Skerla je obrađivao taj tekst, ali suština, naravno, Aristofanova stalista. Znači, prije 2400 godina počeo je feminizam, međutim, ta antika, evo je danas, ovako kako se izvodi, ima svoju suštinu i jasnu i snažnu poruku. Ja mislim da ćete složiti sa mnom. Direktor Prištinskog narodnog pozorišta obećava raznovrstan repertoar i u narednoj godini. Najviše će naravno zavisiti od budžeta, ali u planovima opet imamo više raznolikih žanrovskih predstava. Od predstave Top je bio Vreo do ljubavnog pisma Koste Trivkovića, znači opet jedan širok dijapazon od komedija, tragedija, domaćih, stranih klasika, sve ono što treba da pruži jednu kvalitetnu ponudu koju ansambl u ovom kapacitetu i glumačkom i tehničkom može da ponese. Ova predstava imala je i humanitarni karakter, pa će sav prihod od prodatih ulaznica biti uplaćen za lečenje 15-godišnje Sare Prlinčević iz Prištine, koja boluje od akutne limfoblasne leukemije. U petak umereno oblačno i suvo, kažu prognoze meteorologa. Jutarnja temperatura biće 2, a najviša dnevna u Kosovskom Pomoravlju 7 stepeni. Vesti dana još jednom ukratko. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić na 29. ministarskom savetu OEBS-a upozorio svetsku javnost na to šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Imenovanjem Nenada Rašića za ministra za zajednice i povratak, Kurti prekršio sopstveni ustav i još jednom pogazio prava srpskog naroda na Kosovu, saopštio Petar Petković. Počela prijava mladih od 16 do 29 godina za 5.000 dinara. U petak umereno oblačno i suvo, 7 stepeni u Kosovskom Pomoravlju. Dugometražni dokumentarni film Milutin, Kralj i Svetac biće prikazan večeras na kanalu televizije Puls od 20 časova i 10 minuta. O jednom od najvećih Nemanjića, Svetom kralju Milutinu, njegovom zemaljskom i nebeskom principu u njegovom delu, govore vladika Raško-Prizrenski Teodosije, vladika Novobrdski Ilarion, profesori istorije Božidar Zarković i Miloš Ković i književnik Živojin Rakočević. Izradu filma u produkciji organizacije PULS pomoglo je Ministarstvo kulture i informisanja Srbije. I još jedna informacija na kraju emisije. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da je u ponoć počela prijava za novčanu pomoć mladima od 5.000 dinara i podsjetio da do 15. decembra mogu da se prijave svi starosti od 16 do 29 godina, kao i da će isplata početi već 16. decembra. Bile su to vesti Radio Televizije Puls. Ja sam Radica Micanović i zahvaljujem vam na pažnji.